Dobar dan, ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Iz emisije izdvajamo. Proširene američke sankcije. Dijana Kajmaković, Osman Mehmedagić, Amela Šehović Mehmedagić. Privatne veze i kriminalne aktivnosti. Politički dan u najavi. Sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine bez evropskih zakona. Narodna skupština Republike Srpske o entitetskom budžetu. Federalni zastupnici o pokušaju deblokade. Ostavljanje Bosne i Hercegovine sa strane u evropskim integracijama obeshrabrilo bi proevropske lidere u toj zemlji, te ohrabrilo one iz trećih zemalja koji žele da Bosna i Hercegovina potpadne pod utjecaj onih koji nemaju isti program kao Evropa. Ovo je izjavio hrvatski ministar vanjskih poslova Gordan Grlić Radman, govoreći o evropskom putu Bosne i Hercegovine. Upravo Bosna i Hercegovina treba biti nagrađena zbog proevropskih orijentiranih političara ovog trenutka koji su ipak pokazali i uložili velike napore i mislim da treba ohrabriti upravo sa ovim otvaranjem pristupnih pregovora. U toku je sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, a na dnevnom redu ponovo nema zakona bitnih za evropski put naše zemlje. Uoči nove ocjene, ministri ipak o sporazumima. Tako će biti razmatran sporazum sa vladom Republike Srbije o graničnim prijelazima dvije zemlje. Također, pod oznakom povjerljivo, na dnevnom redu je i program rada Obavještajno-sigurnosne agencije Bosne i Hercegovine za 2024. godinu. U Banja Luci je u toku sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Zastupnici će po hitnom postupku razmatrati prijedlog programa ekonomskih reformi i budžeta Republike Srpske za narednu godinu. Na dnevnom redu i sporni nacrt zakona o imunitetu, prema kojem najviši zvaničnici RS-a ne bi mogli odgovarati za postupke u okviru svojih dužnosti. Sjednicu prati naša ekipa iz Banja Luke, uključujemo Branku Dakić. Branka, kako protječe sjednica i imaš li detalje šta možemo očekivati tokom dana? Burna rasprava na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Iz sale je privremeno bio udaljen Nebojša Vukanović, poslanik Liste za pravdu i red, zbog, kako je istakla Anja Ljubojević, potpredsjednica Narodne skupštine Republike Srpske, nepoštovanja poslovnika, odnosno korištenja neprimjerenog rječnika. Pred poslanicima je, dakle, kao što si rekla, prijedlog programa ekonomskih reformi za period od 2024. do 2026. godine, kao i prijedlog budžeta za narednu godinu u iznosu od 5,735 milijardi konvertibilnih maraka, što je za 212 miliona maraka više u odnosu na rebalans ovogodišnjeg budžeta. Opozicija je već negodovala. Kažu da se krši zakon o budžetskom sistemu Republike Srpske, te da je nacrt budžeta trebao biti usvojen do 15. novembra, a predlog do 15. decembra. Pored ove dvije tačke dnevnog reda, zanimljiva će biti i rasprava o nacrtu zakona o imunitetu Republike Srpske, koji predviđa oslobađanje građanske i krivične odgovornosti najviših zvaničnika Republike Srpske. Ono što je zanimljivo jeste da je predviđeno da se zakon retroaktivno primjenjuje, i to od 1. augusta 2021. godine. To faktički znači da najviši zvaničnici Republike Srpske protiv kojih je pokrenut postupak od pomenutog datuma neće odgovarati, naravno ukoliko se zakon usvoji. Iz Banja Luke za sada toliko. Mi ćemo pratiti tok sjednice i detalje donosimo u narednim informativnim emisijama. Studio. Branka, hvala ti uživo za prvi dnevnik federalne televizije, Branka Dakić. Novi pokušaj deblokade rada federalnog parlamenta i komisija koje se zbog nedostatka kvoruma ne održavaju. Zakazana je sjednica kolegija Zastupničkog doma federacije na kojoj će biti razgovarano o mogućem rješenju i eventualnom zakazivanju vanredne sjednice doma. Planirano je i održavanje sjednice Komisije za izbor i imenovanje na čijem dnevnom redu je prijedlog odluke o izboru predsjednika, zamjenika i članova radnih tijela Zastupničkog doma. Međutim, na ovu sjednicu se ne očekuje dolazak opozicionih članova. Tajana Čolić, zastupnica DF-a, izjavila je da neće prisustvovati sjednicama, sve dok ne bude nastavljena sporna četvrta sjednica ove komisije. Rješenje blokade, kaže, je jednostavno.
Dajte evo da nastavimo, i to se već više puta i istaklo u medijima i reklo u medijima, da nastavimo ovu četvrtu sjednicu koja je prekinuta eto nekada u mjesecu martu ili aprilu, da završimo tu spornu tačku dnevnog reda i da nastavimo onda dalje sa radom. Vjerujem, evo ja prva, a vjerujem i ostale kolege koji su članovi Komisije za izbor imenovanja, a koji ne prisustvuju sjednicama, odnosno ne odazivaju se, ako ćete i tako, na poziv za prisustvo sjednici, vjerujem da bi se i oni odazvali i kada pređemo evo tu, da kažem, tačku kamen spoticanja, da bi se rad ove komisije mogao normalno dalje nastaviti. Pripadnici MUP-a Republike Srpske predali su tužilaštvu Bosne i Hercegovine Mladena Samardžiju, koji je jučer uhapšen. Riječ je o osobi koja se nalazila na listi 50 najtraženijih bjegunaca Evropske unije. Uhapšen je na Jahorini zbog sumnje da je umješan u trgovinu narkoticima. On je i prošle godine uhapšen na Palama, ali je naknadno pušten na slobodu jer ga od izručenja Sloveniji štiti dvojno državljanstvo. State Department uveo je nove sankcije bivšoj državnoj tužiteljici Dijani Kajmaković i nekada prvom čovjeku obavještajno-sigurnosne agencije Osmanu Mehmedagiću. Kajmaković i Mehmedagić su od ranije pod sankcijama Ministarstva financija SAD-a. Nove sankcije obuhvataju i Mehmedagićevu ženu Amelu Šehović Mehmedagić. Dijana Kajmaković navedeno je podržavala je trgovce narkoticima i druge kriminalce, pomažući u skrivanju dokaza, sprječavanju gonjenja, te na druge načine podržavala kriminalne aktivnosti u zamjenu za ličnu korist. Iz State Departmenta navode da je pokušala blokirati istragu u vezi sa svojim kriminalnim saradnicima, uključujući Osmana Mehmedagića. Kajmaković je na američkoj crnoj listi od septembra 2022. godine zbog saučesništva u korupciji. Osmanu Mehmedagiću su sankcije uvedene zbog saradnje sa kriminalnim mrežama i zloupotrebe javnog položaja da bi stekao financijsku korist. Ranije su u martu ove godine Mehmedagiću sankcije uvedene zbog zloupotrebe BH Telekoma u korist SDA. Novim sankcijama obuhvaćena je i njegova supruga Amela Šehović Mehmedagić. U Banja Luci je sinoć održan sastanak predsjednika HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i predsjednika SNSD-a Milorada Dodika. Podsjećamo, sastanak je uslijedio nakon što je jučer otkazan sastanak vladajuće koalicije na državnom nivou, a koji je trebao uključivati i predstavnike trojke. Teme sastanka Dodika i Čovića pojašnjavaju bile su funkcionisanje vlasti, nastavak reformskih procesa, ali i usaglašavanje državnog budžeta za narednu godinu. U nastavku prognoza vremena. Jutros je u našoj zemlji bilo pretežno oblačno. Ponegdje u Hercegovini, centralnim i istočnim područjima Bosne slaba kiša. Najniža jutarnja temperatura izmjerena je na Bjelašnici i Sokocu 0, a najviša u Bihaću 12 stepeni. Danas u našoj zemlji povremeno slaba kiša u Hercegovini i zapadnim područjima Bosne. U ostatku zemlje lokalno može pasti malo kiše. Vjetar slab, južni i jugozapadni. Dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i povjerenju i doviđenja.